Osnovno državno tužilaštvo u Nikšiću predalo je Osnovnom sudu optužni predlog protiv 9 sveštenika Budimljansko-Nikšićke eparhije zato što su 12. maja u tom gradu postupali suprotno naredbama Ministarstva zdravlja i okupili na trgu Šaka Petrovića gde su učestvovali u litiji zajedno sa građanima. To je danas na konferenciji za medije saopštio rukovodilac Osnovnog državnog tužilaštva u Nikšiću Stevo Šekarić. Njime se na teret stavlja krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za suzbijanje opasne zarazne bolesti, a tužilaštvo je u toku izviđanja prikupilo dokaze neophodne za podizanje optužnog akta, i to u roku od 72 sata dok su se okrivljeni nalazili lišeni slobode i zadržani, kazao je rukovodilac Osnovnog državnog tužilaštva u Nikšiću. Šekarić je dodao da Osnovno državno tužilaštvo nije stavilo predlog za određivanje pritvora za sveštenike, jer za to nema zakonskog osnova s obzirom na to da je podignut optužni predlog. Tužilac je naveo da je propisana kazna za ovo krivično delo do 1 godine zatvora ili novčana kazna, istakao je i da je Osnovno državno tužilaštvo odustalo od saslušavanja 2 svedoka. Nije neophodno njihovo saslušavanje da bi podigli optužni predlog, kazao je Šekarić. Episkopu Budimljansko-Nikšićkom Joanikiju i osmorici sveštenika sinoć je ukinuto zadržavanje nakon 72 sata koja su proveli u pritvoru. Građani su se u znak protesta zbog hapšenja sveštenika okupili sinoć u nekoliko gradova.